kasnije. Izložba Ambrozija 150 godina u Evropi, 60 godina u Srbiji, predstavljena je u Zelenom salonu Galerije Prirodnjačkog muzeja povodom 150 godina od kada je Ambrozija prvi put registrovana u Evropi, 60 godina od kada je primećena u Srbiji. Koji je cilj izložbe, reće naš gost, autor izložbe i viši kustos, dr. Marko Nestorović. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro i vašim gledalcima. Ovo je jubilarna godina za Ambroziju. Naime, Ambrozija je tačno pre 150 godina prvi put registrovana u Evropi i tačno pre 60 godina je registrovana u Srbiji 1953. godine u Sremskim Karlovcima, Petrovaradinu i Novom Sadu. Ovo je pre svega edukativna izložba. Cilj izložbe je da se svaki posetilac obuči kako da se izbori sa ovom biljnom vrstom u svom neposrednom životnom okruženju. Dobro, kako da se izbori, ali evo vi ste... Pre svega da vidimo kako izgleda. Evo, znači, to je jedan primjerak ove biljke. Dobro, i kako da se izbori? Pa najbolje bi bilo da počupamo sve biljke s korenom. Međutim, to je praktično nemoguće jer ambrozija gradi jako velike, jako brojne populacije. Drugi način je košenje. Nakon košenja se ambrozija vrlo brzo regeneriše. Ovdje vidimo da je ambrozija košena. Međutim, nakon košenja, ambrozija kroz 3 nedelje ponovo ulazi u fazu cvetanja. To znači da košenje moramo da ponavljamo na svake 3 nedelje. U našim uslovima prvo košenje treba obaviti do 20. jula, drugo do 20. augusta, a treće do 20. septembra. Na poljoprivrednim površinama ambroziju treba suzbijati kombinacijom agrotehničkih i hemijskih mera. To je inače najpoznatija i najopasnija alergena biljka našeg okruženja prema podacima Svetske zdravstvene organizacije i predstavlja sve veći zdravstveni problem. Ljudi koji budu došli na izložbu, hoće li biti u situaciji da postavljaju pitanja, neko da im odgovara na neke nedoumice, pošto ja znam dosta ljudi koji su alergični nam. Što se tiče toga, mi imamo stručno vođenje kroz izložbu, a ko želi, mnogo više može da sazna o ambrozi u priručniku za alergene biljke. Ovo je popularna monografija koja obrađuje problematiku svih alergenih biljaka na području Srbije. Predstavljeno je negde oko 80 polena alergenih biljaka. Je li imate neki podatak koliko je naših ljudi u Srbiji alergično? Smatra se da je negde oko 10% populacije. 10%. Inače, ulaz na izložbu je slobodan, tako da... Dobro, dobro. Kada je počinje izložba, recimo... Izložba je otvorena 18. jula i trajeće do kraja oktobra. Do kraja oktobra, dobro, kada se završava i cvetanje, tako, ambrozije. Ovde jeste, možete na ovom flajeru edukativnom vidjeti taj životni ciklus ambrozije. Inače, na samoj izložbi možete saznati kako je tekao istorijski tok širenja ambrozije u svetu i Srbiji, zatim o biološkim osobinama ambrozije, ekološkim osobinama ambrozije, kako suzbiti ambroziju, medicinski aspekt. Ambrozija je inače i lekovita biljka koja je našla svoje mesto u sistemima narodne medicine sa rasedilaca Severne Amerike. A zašto se služe? Pa oni imaju, znači, za lečenje čega? Za lečenje, recimo, nekih upala, visoke temperature, za indukciju, recimo, menstrualnog ciklusa kod žene i tome slično. Hvala puno na gostovanje. Hvala na gostovanje.